Nakon kraće bolesti, sinoć je u opštoj bolnici Požarevac u 69. godini preminuo Milan Ristić, poznati požarevački frizer. Ristić je svoje prve klijente dočekivao u salonu u ulici Knez Milošev Venac, odakle je veliki broj frizera nastavio svoje samostalne i veoma uspešne karijere. Početkom 2010. godine, kao predsjednik kluba umetnika frizera i kozmetičara Milano, organizovao je prvo internacionalno takmičenje frizera u Požarevcu. U brojnim disciplinama i kategorijama, pored majstora ovoga zanata iz Srbije, nastupili su predstavnici Austrije, Grčke, Makedonije i Crne Gore. Ostaće upamćen po modnim inovacijama, frizerskim kreacijama i vedrom duhu. Dobitnik je velikog broja priznanja i nagrade za svoj rad, a kreiranjem frizura se bavio više od 4 decenije. Njegove frizerske veštine bile su poznate i van granica Srbije. Ristić je bio dugogodišnji saradnik i prijatelj naše kuće.